Dobro, jeste pobjeda na ova tri boda, ali ne mogu biti zadovoljna igrom svoje ekipe. Čestitala bih ekipi Inove. Odigrali su, iskoristili su svoje šanse, jednostavno mi danas smo dopustili protivniku da odigra kako je on htio i ovaj rezultat jeste 3-0, ali mislim da smo previše dozvolili sebi grešaka koje, ukoliko želimo da pobjedimo ekipu kao što je Gacko, da jednostavno nemamo šanse svakom igrom. Na nama je da ovo analiziramo, da vidimo dalje šta nam je činiti, da treniramo vrijedno i još jednom kažem čestitke ekipi Inove.